u planu za 2018. godinu planira se proizvodnja vode od 3.600.000 m3, to je otprilike količina koja se ostavila zadnjih godina, i povećanje cene od 3%, to je otprilike povećanje samo za ono što je projektovana inflacija u 2018. Planirani prihodi su 251 milion, razlika je 237.160.000, što bi trebalo za dobit 13.860.000. Ono što je vodovodu planirano kada su u pitanju investicije za 2018. godinu, to su sljedeće stavke. Zamjena i izgradnja vodovodne mreže, planirano su sredstva u iznosu od 9.3 miliona. Ovdje nismo naveli taksativno sve koje će se raditi, ostavili smo sve da bi ostavili sa bivšom direkcijom i sa javnim preduzećem za planiranje. Za rekonstrukciju seoskog vodovoda predviđene su na 7 miliona. Radovi smo predviđeni u selima Kočka, Čana i Njivan. Za nabavku opreme moramo pre svega o pumpama u selima, planira se 1.400.000. Za uređenje crpnih stanica u selima predviđene su od 2 miliona. Za izgradnju kanalizacije u selu Izvor planirano je suma od 15 miliona dinara. U okviru obnove vodnog parka predviđene su od 2 miliona dinara za nabavku dva i kaš vozila za potrebe na naših krajevima. 2 miliona dinara je predviđeno za asfaltiranje preko po ulici Stojana Radinovića. Za početak postrojenja za pričičavanje otpadnih voda u selu Izvor predviđene su od 5 miliona dinara. Ovo su sve sredstva vodovoda, posebne sredstva, i znači predviđene su investicije od 45 miliona dinara, kaže to što je ostalo. Ono što bi trebalo da bude najveća investicija u 2018. godini, to je rekonstrukcija tržne stanice Berilovac, gdje je predviđeno 1.600.000 evra. To smo odvojili kao posebnu stavku i ono ide iz programa KFT-a. Kada se sve ovo skupi, trebalo bi da bude investicija u 2018. godini, nekako preko 200.000